Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik potvrdio je kandidati ove stranke za ministarske funkcije u novom sazivu savjeta ministara bit će Staša Košarac i Vojin Mitrović. Jedna ministarska i tri zamjeničke pozicije idu koalicionim partnerima. Kaže da ima potvrdu predsjednika HDZ-a BiH Dragana Čovića da će do ponedjeljka dostaviti imena svojih kandidata i da ako to učini bošnjačka strana Tegeltija može provjeru kandidata zatražiti u ponedjeljak 9. decembra. Da će sva imena biti poznata početkom sedmice očekuje i Tegeltija. Za našu televiziju kaže da bi u tom slučaju najkasnije do 25. decembra parlamentarna skupština BiH potvrdila novi sastav savjeta ministara. Izvršni komitet SNSD-a potvrdio je svoje kandidate za srpske ministre u savjetu ministara. Imena za dvije ministarske pozicije SNSD-a su poznata, Staša Košarac i Vojin Mitrović, a jedna ministarska i tri zamjeničke pozicije idu koalicionim partnerima SNSD-a. Što se tiče SNSD-a, pored predsjedavajućega, za ministra za ekonomske odnose i spoljne trgovine će Staša Košarac, a za ministra za saobraćaj i veze će gospodin Mitrović, Vojin Mitrović. U svakom slučaju, ostala mjesta bit će popunjena, znači ministar za izbjegla lica i tri zamjenička mjesta bit će popunjena u skladu sa dogovorom sa našim koalicijom partnerima. Jedan od koalicijonih partnera DNS očekuje jedno ministarsko mjesto, potvrdio je i predsjednik partije Marko Pavić. Tegeltija vjeruje da će se svi pregovori u Sarajevu okončati početkom naredne sedmice. Očekujem da bi u ponedjeljak utorak trebalo da budu poznata sva imena kandidata i za ministra i za zamjenike ministra u savjetu ministara, kako bih ja onda mogao donijeti odluke i uputiti te odluke i podatke o tim kandidatima za provjeru Centralnoj izbornoj komisiji i SIP-i koja je zadužena za provjere podataka o predloženim kandidatima. Tegeltija ističe da je za cjelokupno društvo izuzetno važno da se što prije formira savjet ministara, kako bi se odblokirali započeti procesi i usvojio budžet za 2020. Istog stava je i Milorad Dodik. I da u tom pogledu već 18. a najkasnije 20. ne znam koliko, 21. ili 3. se zakaže sjednicu parlamenta u kojem će biti izabran novi savjet ministara i time je završio taj proces koji je neopravdano dugo trajao i koji je doveo do zastoja na mnogim poljima. Parlamentarna skupština ima neke svoje termine već zakazane za zasjedanje i u svakom slučaju ukoliko se usaglasi i sve to se završi, parlamentarna skupština je spremna da to završi prije kraja ove godine. Mislim, ukoliko ne uspijemo do 25.12. da to završimo, da ćemo teško uspjeti ove godine, ali ja sam optimista da ćemo to završiti prije kraja ove godine. Prvi njegov zadatak, kaže Tegeltija, bit će konstituisanje savjeta ministara, a nakon toga da se ministri upoznaju sa zaduženjima i budućim zadacima. Svi detalji bit će definisani, kaže, kada se okupe i održe prvu sjednicu novog savjeta ministara.